Vek postojanja humanosti bez predrasuda i deljenja po boji, naciji i rasi osnovni su moto Crvenog krsta, čiji se dan širom sveta obeležava 8. maja. Tim povodom volonteri Tutinskog Crvenog krsta posjetili su predsjednika opštine Tutin. Povodom Nedelje Crvenog krsta, koju ove godine obeležavamo sloganom Zajedno svet činimo humanijim, mi volonteri smo danas imali prijem kod predsjednika opštine gdje smo imali priliku da porazgovaramo o aktivnostima Crvenog krsta i ostalim aktivnostima kojima se Crveni krst bavi. Već duže vrijeme sam volonter Crvenog krsta i želim da istaknem da je Crveni krst jedna humanitarna organizacija koja pre svega ima za cilj da pomogne svima kojima je pomoć potrebna. Motivacija građana da dobrovoljno daju krv je jedna od najbitnijih aktivnosti, a pored toga redovno idemo u osnovnim školama gdje zajedno sa decom stavljamo akcenat na teme o kojima se vrlo malo govori, a to su tolerancija, vršnjačko nasilje, rodna ravnopravnost i tako dalje. Ovom prilikom zahvaljujem se predsjedniku opštine na srdačnom prijemu u ime volontera i Crvenog krsta. Predstavnici Crvenog krsta najavljuju realizaciju radionica u okviru programa promocije humanih vrednosti, akciju Vojni lekar na selu, kao i akciju dobrovoljnog davanja krvi koja će se održati 23. maja.